U ime Oca i Sina i Svetoga Duha. Amin. Hristos vaskrse, vaistinu vaskrse, rođeni moji. Evo nas u predvečerju, u ozračju, da tako kažem, praznika velike radosti, za koji smo se pripremali postom i molitvom, dakle velikog praznika Petrovdana i sabora svetih Hristovih apostola, imenovanih najpre Petru i Pavlu, a naravno preko ove dvojice velikih prvovrhovnih apostola i svih ostalih, i oni 12 velikih gospodnjih apostola i učenika, i one 70 čija žitija slušamo u Ohridskom prologu. Pa evo, na 2 dana uoči ovoga praznika red je da se na dostojan način pripremimo i da razumemo zašto mi u stvari slavimo taj veliki praznik, zašto je on važan i šta on donosi nama u našem današnjem hrišćanskom životu, jer praznovanje nije puka komemoracija, neka patetična uspomena i to obavimo i produžavamo dalje. Praznik je, rođeni moji, veliki nauk, zaveštanje, zavet. Pa evo, neka vam je srećno, neka nam je, bolje rečeno, srećno, dakle, navečerje velikog praznika, a sada ću o njemu progovoriti nekoliko reči. Emisija nosi naslov o najvećem čudu u istoriji sveta. Vidjet ćemo zašto i kako je to čudo koje je otac Justin, Ava Ćelijski sveti, upravo nazvao najvećim čudom u istoriji sveta. Jedna crkvena pesma na bdeni uoči Petrovdana peva ovako: Veličamo vas, apostoli Hristovi, Petre i Pavle, jer ste ceo svet naukom svojom prosvetili i sve krajeve zemlje Hristu priveli. To je veličanije, kako mi zovemo tu pesmu, koja se peva kada se iznosi zacelivanje ikona praznika. Ovom pohvalnom pesmom mi slavimo, dakle, 2 najveća apostola crkve Hristove. Oni su najviše učinili da se Hristova blaga vest, otkrovenja, pronese po svim krajevima ondašnjeg sveta, ili bolje rečeno Rimske imperije, od Britanije do Indije, i da se u glavnim gradovima osnuju prve hrišćanske crkvene opštine. Hajde malo da kažemo neku reč ovim čudnim ljudima koji su zaista zadivili svet svojim podvigom i svojim delom. Apostol Petar bio je ribar. U njegovom izvoru za apostola u Svetom evanđelju zapisano je ovako: Hodajući Isus pored mora Galilejskoga, vide 2 brata na obali, Simona, docnije nazvanoga Petar, i Andreja, brata njegova, gde bacaju mreže u jezero ili more Galilejsko, jer behu ribari. I reče im: Hajdete za mnom i učinit ću vas lovcima ljudi. A njih dvojica u onaj čas ostaviše svoje mreže i pođoše za Gospodom. Moramo se, rođeni moji, zadržati malo na ovom čudnom izboru Hristovom. Jer vidite, uvek moramo preneti jedan događaj u naše vreme. Zamislite, vi radite neki posao, vaš, bilo koji. Naiđe čovek i kaže: ostavi to sve, kuću, oca, majku, ženu, sve redom, hajde za mnom. I ti bez reči sve to ostavljaš i krećeš. Priznaćete, malo je to čudno, skoro za naše poimanje, nemoguće i neostvarivo, osobito što oni nisu znali ko je taj koji ih poziva i gde ih poziva, osim što im kaže: učinit ću vas lovcima ljudi.
Dakle, znamo da su apostoli većinom bili, rekao smo, prosti ljudi, ribari. I nehotice se ovde nameće pitanje, rođeni moji, svih pitanja. Znači, ti prosti ljudi, neškolovani, neobrazovani, nepoznati, neznatni po poreklu imenu, biti kadri da izvrše uzvišenu i tešku misiju koju im je Hristos Gospod namenio, Bog. Da, oni će možda uspeti da za Hrista pridobiju svoje poznanike, ribari, susede i seljake. To je moguće. Ali Hristos nije ograničio njihovu delatnost na tako mali opseg, usko područje i mali zadatak, nego im je naredio da idu po celom svetu i da propovedaju evanđelje njegovo svima ljudima. Šta će dakle moći, postavljamo mi pitanje, ti prosti ljudi bez škole da učine u jednoj urbanoj, prefinjenoj, obrazovanoj Atini, centru tadašnje filozofije, književnosti, nauke, umetnosti, ili u Aleksandriji, gradu Aleksandra Makedonskom, ili gornom Rimu, prestonici sveta, zavojevaču sveta, gospodaru ogromne imperije. Bogočovjek Hristos poznavao je ljude mnogo bolje, dublje i više nego što mi možemo da pretpostavimo. I mogao im je dati nešto čime će taj podvig izvršiti. Poznavao je ove ljude, ribare, više nego što oni sami sebe poznaju. On je znao da će samo ti prosti ljudi, prostosrdačni ribari koji žive u Božjoj prirodi, na jezeru, palmama koji okružava jezero, dakle, moći približiti prvo sami sebe Bogu od ostalih ljudi, primiti i usvojiti svom dušom svojom njegovu blagu vest i da će za nju moći podneti najveće žrtve, kao što kasnije vidimo da su i podneli. I pored toga, ti ribari bili su ljudi velike vere i čistoga srca. To je bio početak i temelj svega. Bogataš se, rođeni moji, teško odvaja od svoga bogatstva. I teško bi pošao za Hristom da ga je Hristos pozvao. Kako o tome imamo inače primjera u Svetom evanđelju, da ne nabrajamo sada. Zato Hristos nije od takvih ljudi birao sebi apostola. Čovjek kojeg ugleda i položaja, teško bi se svega toga odrekao i pošao za Hristom. Zato Hristos nije ni jednog od njih uzeo za svog apostola. Nije Gospod za svoje učenike birao među učenima svoje pristalice. Čovjek učen kritički bi se odnosio prema novoj nauci za koju se traži duhovni preobražaj, preporođaj. Zato i među njima nije Hristos našao dostojnog čoveka za svog apostola. Kao što se dakle vidi, nije Hristos slučajno svoje prve učenike uzeo iz reda ribara. Ribari, ljudi koji veći deo dana provode u samoći, na vodi. Čovjek je koji ume da čeka. To je čovjek koji ima strpljenje, koji se ne žuri, koji baca svoju mrežu, čeka, uzda se ulov, a ovde, znači, može da se uzda u Boga. Neki put napuni siromah svoju barku sa dosta ripe, a desi se da ceo dan lovi, da samo kući ponese neku malu ribicu koju će da ispeče i da utoli glad svoje dece. On je, pre svega, čovek čist i telom i dušom. Telo pere stalno u vodi, perući svoje mreže, svoje telo, a svoju dušu pere u samoći. Među tim ribarima i apostolima Hristovim, apostol Petar bio je po ugledu i svojoj čvrstoj veri prvi, među njima i prvi pozvan. On je bio kamen vere, kako ga je Gospod kasnije nazvao, Petros, grčki znači stena ili kamen. Da kažemo nešto o apostolu Pavlu. On je bio sušta suprotnost Petru. Nije bio među 12 apostola velikih, nije čak ni poznavao Hrista. Zvao se pre krštenja Savle. Bio je vrlo obrazovan,
pripadao je onoj velikoj sekti, farisejskoj, elitnoj. Mrzao je svom dušom svojom i gonio hrišćane. Zalazio je po kućama hrišćanskim, piše tako u delima apostolskim. Izvlačio je ljude iz kuća i žene i decu, bacao ih u tamnicu. Sa tom zlom namerom pošao jednoga dana u Damask, u Siriju. Blizu Damaska, njega i njegove pratioce odjednom je obasjala neka velika svetlost sa neba. Od straha Savle je pao sa konja na zemlju i začuo glas. Savle, Savle, zašto me goniš? Teško ti je protiv ubodila praćati se. Takvoga obnevidjeloga Savla odveli su Damask po uputstvu Božjem da ga hrišćani prime i sklone. Posle nekoliko dana Savle se krstio i dobio ime Pavle. A dotadašnji ogorčeni gonilac hrišćana postao je najrevnosniji apostol, propovednik Hristovog evanđelja, najsigurniji i najautoritativniji tumač Hristove istine, a u duhovnom pogledu tako se visoko uzdigao iznad svih ostalih hrišćana, čak i apostola, da je s pravom mogao reći za sebe: ja ne živim više, nego u meni živi Hristos, i time nama postavio gornju crtu i gornju metu. Da rastemo u mjeru rasta visine Hristove, kako on piše, i da ne živimo mi, nego da u nama živi Hristos Gospod. Ovaj čudesni događaj u obraćanju Savlovom opširno je opisan u delima apostolskim, o njemu svedoči i sam Pavle u svojim poslanicama docnije. I on je postao primer. Put u Damask je jedna metafora i jedan simbol preobražaja svakoga od nas. Svakoga trenutka i svakoga dana mi možemo doživjeti taj svoj put u Damask i daj, Gospode, da doživimo. Da nam ceo život postane zapravo put u Damask preobražaja. Potrebno je, rođeni moji, palom čoveku svakoga trena preobražavati sebe. A Sveti Pavle nam je za to dao primer Božjom voljom i Božjom moći. Kada je Hristos slao svoje apostole da propovedaju evanđelje svim narodima, ispratio ih je ovim čudesnim i na prvi pogled obeshrabrujućim rečima. Priznaćete. Čujte šta im je rekao. Ja vas šaljem kao ovce među vukove. Znamo šta su ovce, šta su vukovi. Ali ja sam sa vama. Neću vas ostaviti same, kaže Gospod. Ne brinite se unapred šta ćete govoriti ili misliti. Jer vi nećete govoriti, nego Duh Sveti će vas naučiti šta da govorite. U svetu ćete imati nevolje, ali ne bojte se. Ja pobedih svet. I tako, silaskom Svetoga Duha preko apostola Hristovih, nastao je veliki epohalni preobražaj ljudskog društva i mnogi vukovi, među koje je Hristos poslao apostole, poslali su ljudi, novi ljudi, deca Božja, hrišćani. Do današnjeg dana ta loza vreža, bujno raste, cveta, donosi obilne, slatke plodove gorkom čoveku i čovečanstvu. Tako se učvrstila crkva Hristova, ta tvrđava, koju ni vrata paklena neće odoleti. No, Sveti Ava Ćelijski Justin, uvek nadahnut poetski, kao niko. Jedino uporediv sa njim je Sveti Sava, Sveti Vladika Nikolaj. Zanosno, nadahnut Duhom Svetim u svojoj besedi, na današnji dan govori: evo šaljem vas kao ovce među vukove, govori Gospod. Ali, braćo i sestre, govori Sveti Ava, dogodilo se najveće čudo u istoriji sveta. Ovce su pobedile vukove. A Sveti Vladika Nikolaj govori o tom čudu, kako vučica
rađa po 7, 8, čak 10 vučića malih. Ali vukova u svetu je, rekao bih, sve manje, a ovca rađa po 1, već ove današnje neke moderne hibridne ovce i po više, ali ovaca je sve manje, odnosno sve više u svetu, na svim kontinentima. Eto i tog čuda. Uzalud snaga, uzalud proždrljivost, krvožednost vukova, ovce su pobedile vukove. A u Rimu, se vratimo apostolima Petru i Pavlu, oni su svojom mučeničkom smrću ovenčali svoje veliko delo. Takvom smrću su se i ostali apostoli, osim svetog Jovana Bogoslova, žrtvovali i svoj život zemaljski završili, posvjedočili krvlju i stradanjem. Rođeni moji, rekoh na početku, slavljenje svetitelja Božjeg u hrišćanstvu nije izraz i događaj nekakve komemoracije, sećanja, patetike, puke emotivne uspomene. To je pre svega velika opomena i poziv svima nama da sledimo njihov primer i da nam oni budu uzori u životu i radu, ali uzori u svemu, u reči i delu. Reći će neko od nas, današnjih ljudi, pa ne možemo mi biti kao oni. Oni su imali veliki dar od Hrista, koga su poznavali, od koga su dobili veliku silu i snagu, blagodat, da čine čuda, da isceljuju bolesnike, čak i mrtve da vaskrsavaju, što imamo zapisano u delima apostolskim. Tačno, rođeni moji, tačno je to. Nismo, nažalost, na tolikoj velikoj duhovnoj visini i blagodatnoj, kao apostoli svetitelji. Ali potrudimo se. I tekako možemo biti čudotvorci u malom, u svome domu, u svojoj duši, u svom komšiluku, u svom okruženju malom, majušnom, najmanje. Kako? Evo kako. U okviru svojih mogućnosti. Recimo, ako svojim trudom i upornošću, ne govoreći, ma ne mogu ja to, ljudi se gade kad ja pričam, osuđuju me, smeju mi se, ali potrudimo se, budimo uporni, da nekoga naučimo da uzme u ruke neku svetu, versku knjigu, da je čita, Sveto pismo. I ako smo ga uverili da je to važno čitati, a on počne da čita, mi smo već učinili čudo. Kakvo čudo? Otvorili smo oči slepcu. U duhovnom smislu. A ja bih rekao, teže je otvoriti duhovne nego telesne oči. Operacijama danas ljudi presađuju oči. Skridaju skramu, kataraktu sa očiju. Ljudi vide. Teško je ateistu, bezbožnika, tvrdoga, nemilosrdnoga pridobiti i otvoriti mu duhovne oči. Pa onda recimo ako pridobijemo i nagovorimo našeg bližnjeg da bude milostiv, dobroćudan, darežljiv, da pomaže nemoćnim u svojoj sredini, bolesnima, sirotima, siromašnima, već smo učinili čudo uzetoga, paralizovanog, duhovno paralizovanog. Čovjek bez duše, milosrđa, bez srca je paralizovan. On je nepokretni bolesnik u kolicima. Ma više osmeha ima na licima onih ljudi koji viđamo, invalida i radosti, nego u tim hladnoga i tvrdoga srca i bezdušnim ljudima. Pa onda, ako svojim primjerom i delom pridobijemo svoga bližnjega da pohodi hram, da vidi nas kad pođemo u hram, pa kako se ponašamo, kako blistamo, kako svedočimo Boga svojom pojavom, svojom reči, svojim delom. Ako ga, dakle, time pridobijemo da i on pođe u hram sa nama, da pohodi svetu Božju službu, svetu liturgiju, da se ispovedi, pričesti, da primi svete tajne, već smo, dakle, iselili hromoga, koji do sada je bio oduzet i hrom, da krene jedinim pravim putem u ovom svetu, a to je put ka Hristu. Zatim, ako nekoga duhovno probudimo i on postane istinski hrišćanin, novi čovjek u Hristu, mi smo učinili
čudo. Koje je čudo? Čudo vaskrsenja iz mrtvih. Veće je čudo, rođeni moji, vaskrsnuti duhovnog mrtvaca nego telesnog ili fizičkog. Eto, zašto slavimo praznike i zašto ćemo slaviti pred Petrovdan? Da nam bude podstrek, da podigne krila, da nas pokrene, a mi da budemo pokretači i apostoli u svome prostoru da nam je Bog odredio. Nemojte se obeshrabrivati pa reći, pa ne mogu ja biti apostol Pavle i Petar. I te kako možeš, rođeni. Ma jednoga samo ako u svojoj sredini obratiš, kaže u Svetom pismu Hristos, cijela nebesa se raduju, pazite, zapevaju horovi na nebesima, treptiva se lijena od radosti. Možeš to, rođeni moj? Ma možeš. I te kako možeš? Potrudi se. A to je potrebno i slediti primere iz naše prošlosti. Zato nećemo izostaviti u ovoj proslavi Petrovdana i lepe naše narodne običaje. Jedan od njih je paljenje lile oči Petrovdana. Događaj osobite dečije radosti koji se širi i na nas starije, a radost je suština hrišćanstva. Kako se provodi ovaj običaj u velikom delu naše otadžbine i cijelog hrišćanskog sveta? Znamo li to? Oguljena kora od divlje trešnje ili negdje od breze osuši se, naniže na jedno sirovo drvo, metar i po dužine, 4-5 cm debljine i oči Petrovdana mladež se okupi na seoskim raskršćima, u gradovima, na trgovima gdje nema blizu zgrada da se ne izazove, ne daj Bože, požar. I pali te buktinje, rekao bih, na seoskim utrinama, poljima, gdje se mladež okuplja, vašarištima, a u gradovima, rekoh, na širokim prostorima trgova. I tu se, dakle, pale te buktinje koje narodu zovu buzdovani. Deca pevaju, raduju se, trče, razdeše se njihov smeh, pesma, vriska graja, a mi stariji stojimo okolo, gledamo i radujemo se, a sutra je praznik. Šta ovo simboliše? Simboliše pre svega svetlost i toplotu Hristovog otkrovenja, rođeni moji. Gospod za sebe kaže u Evanđelju, ja sam svetlo svetu. Još kaže ovo, tako da se svetli svetlost vaša pred ljudima, da vide vaša dobra dela i da proslave i Oca vašega koji je na nebesima. Zatim, simboliše i obnavlja uspomenu na velika stradanja hrišćana u apostolska vremena, od Nerona do Dioklecijana. Kada su spaljivali hrišćane vezane, kao što je ova lila vezana za ovaj drveni štap sirovi, tako su hrišćane vezali uz direke, uz stubove, uz kolje, spaljivali, palili, natapali ih uljem, njihovu odeću, a oni su sejrili, veselili se, prinosili žrtve idolima i večerali. Možete misliti taj zločin brutalni kakav se događao. Zato treba čuvati ove običaje da obnavljamo ta sećanja. Narod mudri kaže, bolje je selo da nestane, da propadne, nego običaji da nestanu. Na kraju, ništa bez molitve i posta. Postili smo post, pričestimo se u petak, Petrovdan, i toga dana se posti. To je postni dan, naravno jede se riba, ulje i ostalo. Rođeni moji, neka je srećno navečerje velikog praznika. A na Petrovdan, ili možda čak i sutra u četvrtak, 11. jula, da bi se pripremili dostojno, čitat ćemo predivni akat iz Petrovdanu koji je preveo Ava Justin Ćelijski i u njega udahnuo takvu poetsku snagu i epopeju da je to čitanje kao da se nalazimo na 9. nebu, kako piše apostol Pavle, a na kraju je sam Ava Justin napisao izuzetno nadahnutu molitvu koja će nas poneti na krilima vere živim nebesima. I završavam ovo molitvom Bogu i svetim apostolima. Sveti slavni apostoli Petre i Pavle,
molite se Bogu za nas. Da se i kod nas u nemoći našoj pojavi moć i pomoć Božja, da bismo bili kadri da se u veri održimo i da istrajemo na svom životnom putu sa Hristom i za Hristom. Amin.